Poštovani gledalci, ovo je kanal Televizije Istoka. Vi pratite informativnu emisiju Infoblok koju započinjemo, kao i obično, pregledom najvažnijih naslova. Prema zvaničnim podacima, jedna osoba je preminula od posljedica koronavirusa, dok je registrovano 118 novih slučajeva zaraze. Saznajte u ovoj informativnoj emisiji koji deo Zaječara će 13. jula ostati bez struje i u kom vremenskom periodu. Tri negotinske srednje škole u prvom upisnom roku popunile su samo po jedan smer. Ostalo je još 86 slobodnih mesta. U istočnoj Srbiji utorak sunčano i veoma toplo, temperatura do 36. podeoka. Prema zvaničnim podacima, preminula je još jedna osoba od posljedica koronavirusa u Srbiji, pa je ukupan broj žrtava povećan na 7073, objavljeno je na sajtu Ministarstva zdravlja. Od posljednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus testirano je 8405 osoba, od kojih je 118 bilo pozitivno. Na respiratorima je 4 pacijenta. Ukupno je hospitalizovana 281 osoba. U Srbiji od početka epidemije zvanično potvrđeno 717.667 slučajeva infekcije. Procenat smrtnosti iznosi 0,99%. Za tri nedelje, tačnije 1. avgusta, krizni štab će dati preporuku građanima o trećoj dozi vakcine protiv virusa korona, najavila je premijerka Ana Brnabić. Održali smo sastanak sa članovima Nacionalnog tela za imunizaciju Batuta, Medicinskog fakulteta i Agencije za lekove i medicinska sredstva, navela je premijerka. Trenutno Nacionalno telo za imunizaciju radi studiju u kojoj analizira zaključke proizvođača vakcina i njihove studije u vezi sa trećom dozom. Do 23. jula oni će dati svoje mišljenje kriznom štabu, a on će do 1. avgusta doneti preporuku za građane. Dakle, donećemo odluku na vreme i svi mogu da budu mirni. U Beogradu je održan prvi sastanak posebne radne grupe za izradu nacrta zakona o izmenama i dopunama porodičnog zakona. Ministar za brigu o porodici u vladi Srbije, Ratko Dmitrović, govoreći na ovom sastanku, istakao je koje su to novine koje su uvrštene u nacrt tog zakona. U radu ove grupe učestvuju predstavnici nekoliko ministarstava, zatim predstavnici nevladinog sektora i advokatske komore Srbije. Novine koje treba da budu sadržane u izmenama i dopunama porodičnog prava odnose se na sledeće. Davanje definicije deteta u skladu sa Konvencijom o pravima deteta. Ukidanje mogućnosti sklapanja maloletničkog braka i mogućnosti sticanja poslovne sposobnosti sklapanjem takvog braka. Davanje mogućnosti detetu da izrazi svoje mišljenje u postupcima koje ga se tiču bez obzira na njegov uzrast, ukidanje fizičkog kažnjavanja kao vaspitnog sredstva od strane roditelja, promene u definisanju mera preventivnog i korektivnog nadzora nad vršenjem roditeljskog prava, ukidanje mogućnosti usvajanja deteta čiji su roditelji lišeni poslovne sposobnosti, ukidanje mogućnosti sklapanja sporazuma o usvojenju između roditelja i budućih usvojitelja, zatim uvođenje novih dužnosti staratelja koje se odnose na podršku štićeniku, ukidanje potpunog i delimičnog lišenja poslovne sposobnosti i uvođenja instituta ograničene poslovne sposobnosti, uvođenja obaveze nadležnih organa da prate izrečenu meru zaštite od nasilja u porodici, definisanje pojma najboljeg interesa deteta, promene odredaba koje se odnose na određenje i promenu ličnog imena itd. Tri negotinske srednje škole u prvom upisnom roku popunile su samo po jedan smer. Od 300 mesta slobodnih je još 86, a najviše u tehničkoj školi 48. Najtraženiji smer ove godine je opšti u Negotinskoj gimnaziji. Negotinska gimnazija je ove godine uspela da skoro u potpunosti popuni sva tri smera i da u drugom upisnom roku ponudi samo 7 slobodnih mesta. Od septembra opšti smer u gimnaziji pohađaće 30 učenika. Jedno slobodno mesto ostalo je na društveno-jezičkom, a 6 na prirodno-matematičkom smeru. Poljoprivredna škola sa domom učenika Rajko Bosnić ove godine oglasila je 2 smera sa po 30 učenika i 2 sa po 15 slobodnih mesta. U prvom upisnom roku
roku popunjena su sva predviđena mesta za veterinarske tehničare, dok je na smeru poljoprivredni tehničar ostalo 8 slobodnih mesta. Negotinski osmaci nisu pokazali dovoljno interesovanje za dva zanimanja u ovoj školi, pa su se za školovanje budućih pekara prijavila samo 4 učenika, a za operatera u prehrambenoj industriji samo 3. Tako će ova negotinska srednja škola u drugom upisnom roku oglasiti 31 slobodno mesto. U tehničkoj školi u Negotinu ove godine je čak 17 mesta slobodnih na smeru mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje. Ova negotinska srednja škola oglasila je u ovom upisnom roku i 2 zanimanja sa po 30 učenika, ali i ona su ostala nepopunjena. Mesta ima za još 16 bravara za varivača i 19 elektromontera mreža i postrojenja. Mesta će u drugom upisnom krugu u tehničkoj školi biti za 48 đaka. Upis u srednje škole po kalendaru koje je propisalo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja biće realizovano još 13. jula od 8 do 15 sati. Kako obaveštavaju iz Odeljenja za vanredne situacije u Zaječaru, utorak 13. jula zbog radova na trafostanici bez napajanja električnom energijom od 8 do 13 sati biće kupci u sledećim ulicama: Rudnička, Mateje Gubce i Nevesinska. Zatim od 9 do 11 sati bez struje će biti kupci u ulicama Pere Radovanovića i Kragujevačka, i to stambene zgrade E3, 4, 5, 6, 7, 8 i D3, 4, 5 i 6. Crveni krst Zaječar u sredu 14. jula u periodu od 9 do 13 sati u prostorijama hotela Srbija TIS organizuje veliku akciju dobrovoljnog davalaštva krvi. U toku letnjih meseci zbog sezone godišnjih odmora dolazi do nestašice krvi. Kako bismo sakupili što veći broj jedinica krvi za taj letnji period i na taj način uspeli da pružimo pomoć svim našim građanima kojima je to najpotrebnije, apelujemo na sve građane koji su u mogućnosti da daju krv da se akciji odazovu u što većem broju, kako bismo obezbedili dovoljne količine dragocene tečnosti, stoji u saopštenju Crvenog krsta. Biblioteka Centar za kulturu Kladovo izložbom knjiga iz knjižnog fonda biblioteke obeležava 150 godina od rođenja pisca Marsela Prusta i podsjeća svoje korisnike na bogatu biografiju izuzetnog pisca i kritičara. Marcel Proust je bio francuski intelektualac, pisac i kritičar. Rođen je 10. jula 1871. u Parizu, u kome je preminuo 22. novembra 1922. godine. Kao jedan od predstavnika impresionizma, Proust je ostavio dubok trag kako u Francuskoj, tako i u evropskoj i svetskoj književnosti 20. veka. Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača, IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uspodljiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. MedScan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi. MedScan Tadić dijagnostika. Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458.
slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila, kad nam treba tuš kabina, bolje ili slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše, keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posetite naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović inspiriše. U istočnoj Srbiji utorak sunčano i veoma toplo, duvat će slab do umeren južni jugoistočni vetar. Minimalna temperatura do 22, maksimalna dnevna do 36 stepeni. Utorak oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, bit će u severozapadnim i zapadnim predelima Evrope, u ostalim delovima suvo. Najhladnije će biti na severozapadu Norveške sa temperaturom oko 15, a najtoplije na Balkanu sa temperaturom do 39 stepeni. Na Balkanu utorak sunčano i veoma toplo, maksimalna temperatura od 29 do 39 stepeni. U Srbiji utorak sunčano i veoma toplo, duvat će slab do umeren južni i jugoistočni vetar, minimalna temperatura od 15 do 23, maksimalna dnevna od 34 do 38 stepeni. Na istoku Srbije utorak sunčano i veoma toplo, duvat će slab do umeren južni i jugoistočni vetar, minimalna temperatura do 22, maksimalna dnevna do 36 stepeni. U nastavku pogledajte i prognozirane temperature za narednih 6 dana u ovom delu Srbije. Pratili ste još jedno izdanje Infobloka. Hvala na pažnji, budite sa nama i u ostalim terminima.